Opština Vračar je opština koja čuva tradiciju i pamti svoje velikane. Jedan od njih je sigurno i Radivoje Korać, čovjek koji je bio skroman, stidljiv, ali čija je levica ostala upamćena u istoriji svetske košarke i najavila kakve će sve generacije košarkaša doći sa ovih prostora. Zato smo danas ponosni što smo ovde, što možemo da otkrijemo ovu ploču, da svima pokažemo da je Radivoj Korać živeo ovde na Vračaru i da je odavde stvarao istoriju srpske i svetske košarke.